Američki portal 1945. sastavio je rang listu najjačih sila na osnovu broja tenkova. Autor članka Peter Sichiu nazvao je Rusiju svetskim tenkovskim liderom. Prema njegovim rečima, u Rusiji trenutno ima oko 13.000 tenkova, pa iako su mnogi od njih u rezervi, prvenstveno T-80 i T-72, nekoliko hiljada borbenih vozila spremno je da se rasporedi u slučaju potrebe. Ako je potrebno, Rusija može da rasporedi ogromne snage, navodi se u članku. Drugo mesto prema mišljenju autora zauzima Severna Koreja. Autor ističe da Severna Koreja ima 6.145 tenkova u upotrebi. Međutim, većina ovih borbenih vozila prilično je stara. Sjedinjene Američke Države zauzele su treće mesto u ovoj proceni sa oko 6.100 tenkova. Većina njih su tenkovi Mi-1 Abrams treće generacije koji su ušli u službu još u vreme Ronalda Reagana. Četvrta i peta su Indija, odnosno Sirija. U februaru je Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo da će do kraja godine kopnene snage Rusije dobiti više od 800 oklopnih vozila. Trupe će između ostalog dobiti više od 90 savremenih tenkova T-72B3 i T-72B3M.